Bakir Izetbegović iz Beograda poručuje kako su glavni problemi u funkcioniranju između Bosne i Hercegovine i Srbije većinom vezani za negiranje genocida, negiranje bošnjačkog identiteta i podrška onima koji podržavaju ratne zločine. Negiranje genocida, negiranje identiteta Bošnjaka u samoj Bosni i Hercegovini, podrška ljudima koji odlikuju ratne zločince, koji negiraju bosanski jezik, koji negiraju genocid, ne može se na takav način popravljati odnosi. Mislim da će gospodin Vučić tu napraviti neke bitne iskorake. Dakle, da ima dovoljne snage i zrelosti nakon svega što smo prošli, da nam svima pomogne da stvari funkcionišu bolje na Balkanu. Posjet u Beogradu u okviru koji će učestvovati na inauguraciji Aleksandra Vučića, Izetbegović je iskoristio da se susretne sa srbijanskim muslimanima i njihovim vjerskim predstavnicima. Nedavno rušenje objekta džamije u Zemun Polju, bošnjački član predsjedništva je oštro osudio, te pozvao srbijanske vlasti da izdaju potrebne dozvole. Pa jeste svakako moja poruka podrške beogradskim i srbijanskim muslimanima. Da se ide u džamiju, da se čuva svoja tradicija, da se brani naše pravo, naš identitet, na našu vjeru. O tome ćemo danas i razgovarati sa gospodinom Vučićem. Mislim da treba sa riječi, lijepi riječi, preći neka lijepa djela. Odlazeći bošnjački član predsjedništva izrazio je nadu da će u narednom periodu srbijanski predsjednik dolaziti u Sarajevo, ali da će on biti pozvan da posjeti i glavni grad Srbije.